Građane Brčkog distrikta ohrabruje dolazak novog supervizora jer u ovom gradu planira pokrenuti nove projekte. Prije su mnogi strani investitori bili zainteresovani za ulaganje i otvaranje novih firmi, ali su odlazili jer nije bilo adekvatne podrške nadležnih, kaže Esed Kadrić, predsjednik Skupštine distrikta. Imamo u najavi da ćemo implementirati negdje oko 500 miliona maraka u saradnji sa grupacijom Bimal, odnosno Studen, koja proizvodi jestivo ulje. Čuli ste, zato imaju jedina rafinerija šećera je ovdje u Brčkom i s njima hoćemo ostvariti određena ulaganja u Brčko, što bi u pozitivnoj implikaciji imalo negdje oko 4000 radnih mjesta. Mislim da smo na dobrom putu jer ćemo donijeti vjerovatno poseban zakon koji će olakšati sve procedure u realizacije svih ovih projekata. Kadrić naglašava da u Brčkom distriktu djeluje 9 političkih stranaka. Kaže da Skupština grada nema parlamentarnu većinu i odluke se donose zajednički. Pravni propisi distrikta su takvi da ne može niko izglasati ništa bez saglasnosti ili odobroveljenosti sviju strana u Brčkom. I mislim da je to dobar model za cijelu Bosnu, bez obzira koliko se puno vremena troši, koliko puno eventualno i opstrukcija ima. Najveći kvalitet svih aktivnosti, sve ukupnog napretka u distriktu je u tome što su svi dali saglasnost na određeno pozitivno kretanje u zajednici. Kadrić navodi da zajednički planiraju ulagati u razvoj turizma i u poslovne zone. Naglašava da će prema procjenama ova i naredna godina biti prekretnica razvoja grada.